Predsjednik Egipta Abdelfetah al-Sisi u trodnevnoj posjeti Beogradu. Svečani doček organizovan je ispred Palate Srbija, gdje je Sisi dočekao Aleksandar Vučić. Tokom prve posjete egipatskog državnika nakon 35 godina, potpisana je zajednička deklaracija o uspostavljanju strateškog partnerstva. Uz deklaraciju, resorni ministri dvije zemlje usvojili su i 12 sporazuma o saradnji u prosvjeti, obrazovanju, poljoprivredi, zaštiti životne sredine i jačanju bilateralnih investicijskih odnosa. Na Srpsko-egipatskom poslovnom forumu u Palati Srbija u Beogradu predstavlja se približno 130 kompanija iz obje zemlje. Ono što smo mi ustanovili ovde, što je za nas od izuzetnog značaja, to je da pokušamo do kraja oktobra, početka novembra, svakako do kraja godine, da usaglasimo ugovor o slobodnoj trgovini, jer to će značiti da mi možemo da uvozimo neuporedivo jeftinije limun bez carinskih opterećenja. Navodim samo jedan primer, i Egipat da ima najkvalitetniju jabuku ili malinu bez dodatnih carinskih dažbina, tako da je to win-win situacija, dakle nešto u čemu dobijamo i jedni i drugi, i mislim da ćemo, zahvaljujući izuzetnoj volji predsednika Sisija, da na najbliži mogući način sarađujemo u svim oblastima i to moći da rešimo. Razgovarali smo o politici, nauci, poslovnoj saradnji, investicijama i razmjeni iskustava u poljoprivredi. Isto tako o situaciji u Palestini, Libiji i Ukrajini i utjecajima ondašnjih događaja na svjetsku ekonomiju. Egipatska vizija je da se sve riješi mirnim putem i kroz sporazume.